Dobroveče, poštovani gledaoci, gledate Pres Plus, ja sam Rajka Ričević. Poslednjih dana crnogorska javnost informisana o nekretninama lidera Evropa Sad, gospodina Milojka Spajića i predsjedničkog kandidata tog pokreta za izbore 19. marta. O tome priču je otvorio upravo naš večerašnji gost sa nama u studiju, Adria Televizije, gospodin Nebojša Medojević, predsjednik pokreta za promjene i jedan od lidera Demokratskog fronta. Dobroveče, gospodine Medojević, i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledalcima. Eto, tema je takva kako jeste, pa naša obaveza da rasvjetlimo sve aspekte te činjenice. Da, hvala vam. Vi ste i prošle nedelje bili gost naše televizije, tako da građane ne čudi zbog čega ste tako učestali, s obzirom da je ovo jako važna tema i imate dokumentaciju koja je otvorila vrlo bitna pitanja i koju bi građani trebalo da vide kroz vaše javne nastupe. I upravo to i hoću da vas pitam, pošto većina građana prati dešavanja vezano za nekretnine gospodina Spajića, i sad negdje neki rat koji se vodi na relaciji vi i gospodin Spajić i sve te informacije koje su poprilično i negdje i jasne, ali zbunjujuće za veći dio javnosti, s obzirom da vi kažete jedno, iznosite dokumentaciju o tome, s druge strane gospodin Spajić to demantuje. Možete li vi sad ukratko da nam sumirate sve ovo što je bilo proteklih dana vezano za stan u Beogradu na vodi i najnovije vila u Kotoru, odnosno naselju Mo? Ja bih prvo želio vašim gledalcima kažem da ja zaista nema ničega ličnog u ovoj čitavoj priči. Kada se mlađeni gospodin Spajić pojavio tamo negdje 20. godine, vjerujte da se ja imao neke simpatije prema njemu, ono, mladi momak školovan na zapadu, hoće se baviti politikom, dolazi iz moga rodnog grada Pljevalja, skoro da sam vidio neđe sebe u njegovim godinama i što se mene tiče, od mene imao punu podršku, čak kad su ti prvi sastanci kad su bili, ja sam zaista davao punu podršku da dođu neki mladi školovani ljudi koji mogu da daju neki impuls i neku novu energiju nekoj vladi. Naravno, nisam bio za to da budu samo ti mladi neiskusni ljudi, već da DF uđe u tu vladu na osnovu izbornog rezultata građana, ali da se osnaži ili pojača sa nekim mladim ljudima. I vrlo važno, vaši gledalci da znaju da Zdravko Kriokapić u prvim pregovorima isključivo insistirao u rasporedu vlasti da ima dvije pozicije, generalnog sekretara vlade i da Milojko Spajić bude ministar financija. Nama u tom trenutku to nije izgledalo ništa sumnjivo, međutim, situacija se vrlo brzo promijenila kada je on na preskonferenciji 10. decembra, znači 5 dana nakon što smo ga glasali za premijera i ministra financija, objavio da su oni zadužili zemlju sa 750 miliona eura, da su emitovali obveznice i prodali te obveznice na Londonskoj berzi. Ja koji sam dugogodišnji član odbora za ekonomiju i financije, profesionalno se bavim tim pitanjem, bio sam naprosto šokiran. Nisam mogao da vjerujem da je premijer prve pod Đukanovićeve vlade i ministar mladi Spajić uradio to što je očigledno protivustavno, protivzakonito, što je sporno sa mnogo aspekata, jer Ustav je tu jasan, dakle, odluku o zaduženju donosi Skupština Crne Gore, zaduženje ne može da se obavi bez odluke u parlamentu, bez odluke vlade, bez odluke vlade o iznosu emisije, koliko treba se zadužimo, pa o kamati koju treba da platimo. A to pitanje ni danas nije rješeno. Ne, sve je to rješeno. To je rasvjetljeno u tom. Spajić je to sve uradio, ne poštujući nijedan zakonski propis. Dakle, sama činjenica da je zadužio zemlju 750 miliona eura, da je zaduženje počeo da dogovara 23. novembra, dakle prije nego što je izabran za ministra, govori dakle da je on imao snažnu, već od ranije pripremljen motiv da uđe u taj posao i da zaduži zemlju 750 miliona eura. I sad je pitanje za vaše gledalce, ko je građanin u Milojku Spajiću 23. novembra, pazite ovo da je on 23. novembra ušao u Ministarstvo financije, to ne kažem ja, to je on izjavio javno. Dakle, građanin Milojko Spajić ulazi u Ministarstvo financija uz odobrenje premijera Duška Markovića i uz saglasnost ministra DPS-a Darka Radunovića i počinje jedan ozbiljan posao pripremu emisije obveznica o 750 miliona eura. Taj posao podrazumio angažovanje investicionih banaka, aranžera emisije, pravnih advokatskih kancelarija, znači nekih stručnih saradnika koji svoj posao ne rade besplatno, iako je Zdravko Kriokapić tada, ako se sjećate, rekao da su angažovali neke savjetnike koji su sve to odradili besplatno. Ja koji imam ogromno iskustvo iz te oblasti, znao sam kako se to radi. Da se ništa ne radi besplatno. Ma nema, jednostavno to je ozbiljna procesa. A da je vlada izabrana 4. decembra. 4. decembra, dakle on je 23. novembra već ušao
i lažno se predstavio kao budući ministar. Otkud je on znao da će biti ministar u vladi i da će vlada uopšte biti izabrana? Znači, prvo... Ali rekli ste još jednu stvar, da. Vrlo zanimljivo, to je rekli ste od ranije. Na što tačno mislite? Pa mislim da je on prvo što je uradio, dakle, mi smo dobili izbore i on je već sam sebe projektovao za ministra financija. U oktobru mjesecu, kada su tekli normalni pregovori između Zdravka Krivokapića i pobjednika na izbore, jer da vas podsjetim, mi su imali potpuno normalne pregovore. Krivokapić je rekao da može da nam da, čini mi se, 7 ministarstava, jedno potpredsjedničko mjesto. Mi smo u okviru koalicije za budućnost Crne Gore na sastanku koji nije trajao duže od 2 sata dogovorili između nas raspored. Tada sam ja tražio da u ime PZP-a budem potpredsjednik vlade za demokratsku tranziciju i koordinaciju službi bezbjednosti. Niko prije mene to nije tražio. U tom trenutku Zdravko Krivokapić prekida pregovore i konsultuje se sa stvarnim, ajde tako kažem, ljudima koji su formirali tu vladu i to mjesto nudi Dritanu Abazoviću, koji prije toga nije uopšte bio zainteresovan za to mjesto, ali kad je čuo Zdravko Krivokapić da ja to tražim i kad se savjetovao sa ljudima koji su stajali iz ove vlade, sa duvanskim tekunima, s ljudima iz okruženja Vijesti, s nekim ljudima koji su uticali na formiranje vlade i koji su nam doveli Zdravka Krivokapića, onda su oni ponudili Zdravku Krivokapiću to mjesto. Ali želim da kažem da je Zdravko Krivokapić do tog trenutka samo jedno mjesto tražio, Ministarstvo financija. I gledajte šta se dešava. 23. novembra, prije nego što je izabrana vlada, Milojko Spajić kreće da ugovara emisiju 750 miliona eura bez bilo kakve odluke vlade, bez procjene vlade, bez rebalansa budžeta. Jednostavno, očigledno je sad s ove tačke gledišta da je on imao motiv da zemlju zaduži, da bi uzeo proviziju od tog zaduženja. I tu priču čitao vodila je, kao što znate, sjećate se, ja sam već tada rekao, Trebinska grupa. Zdravko Krivokapić izabrao jednog dosta anonimnog čovjeka koji zove Veljko Kuštrov, koji je postao savjetnik Zdravka Krivokapića, mislim da je njemački državljanin, porijeklom je iz Trebinja, imao je neke investicije u Trebinju sa košarkašom Bodirogom, kupio onaj hotel Platani, čini mi se, i tu je bilo komunikacije sa vladikom Grigorijem u Trebinju i ja sam već tada dobio saznanje informacije i iz Trebinja i od naših službi i od stranih službi da se formira ta Trebinska grupa. Tu je također angažovan i Nemanja Žugić, čovjek koji je bio zadužen za komunikaciju sa Deutsche Bankom i za zaduživanje države Crne Gore kad je DPS bio na vlasti. I ja sam vidio šta je prva akcija Milojka Spajića. Prva akcija, još dok nije bio ministar, da zaduži zemlju 750 miliona eura. I šta se desilo? Da ne govorim sada, ne ponavljam koliko je tu bilo nezakonitosti. Činjenica da je on bez odluke Skupštine, bez odluke vlade, zadužio zemlju u direktnim pregovorima 750 miliona, ali šta je problem? Uz Crnu Goru nije došlo 750 miliona, došlo je 745 miliona. Gdje je 5 miliona eura nestalo? Gdje je uplaćeno tih 5 miliona eura? To treba da provjeri glavni specijalni tužilac Novović, koristeći usluge finansijske forenzike. Mislim da čak nije to teško procijeniti. Ja kad sam ušao u istragu, došao od tih informacija, vidio sam da u vladi nema nikakvog zaključka kome se plaća tih 5 miliona eura. Ajde, 1 milion eura je plaćeno advokatskoj kancelariji, previše, jer to su takozvani pristupni ugovori, da vaši gledalci znaju, kad prodajete obveznice, to nisu neki pregovori. Jednostavno emitujete obveznice, izbacite ih na berzu, neko kupi, zna se koja je cijena, koja je kamata, to se registruje, saldira se na berzi. To je sve. Znači, ugovori su praktično kao ono kad vam saobraćajac piše onu prekršajnu prijavu, upiše se broj, tekst je već poznat, samo se upiše broj registarskih tablica, broj vaše saobraćajne dozvole i prekršaj koji ste napravili zaokruži se, to su prilike tip. Međutim, sad se postavlja pitanje gdje je 3,5 miliona eura. DRI je napravio reviziju završnog računa za 2020. godinu, dao negativno mišljenje i u izvještaju DRI-a vidi se da čak ni državna revizorska institucija nije otkrila gdje je otišao 3,5 miliona eura. Kad sam ja postavio to pitanje i podnio krivičnu prijavu glavnom specijalnom tužiocu, javio se Milojko Spajić i rekao je da je to neki popust kupcima na kupovinu obveznica. To u berzanskom poslovanju ne postoji. Vi jednostavno iznosite hartije od vrijednosti, zna se njihova cijena, kupac može da kupi ili da ne kupi. A gdje vi mislite da su nestale ti 3,5 miliona? Prema mojim saznanjima, taj novac je završio u ovoj Trebinskoj grupi. I trag vodi preko Pariza do Beograda. Sad je na glavnom specijalnom tužiocu da iskoristi međunarodnu
pravnu pomoć. Nažalost, vlada Đukanovića je našu upravu, agenciju za pranje novca ugasilo i pretvorilo je upravu za sprečavanje pranja novca u policiji, tako da mi nismo više član Egmont grupe međunarodnih finansijskih obaveštajnih službi da bi mogli da koristimo međunarodnu podršku, da lako vidimo gdje je ta uplata iz Londona otišla, preko koje banke i gdje je završila. Prema mojim saznanjima završila je u Beogradu, ne znam tačno gdje. Ja znam da je ova Trebinjska grupa o kojoj govorim, znači ovaj Kuštrov, Žugić, ima još tu dvoje, troje ljudi, da su oni bili uključeni u pripremu te emisije. Istraga može lagano, ovo sad da vam kažem, kao profesionalac, tužilac Novović može veoma lagano da otkrije kod koga su završile te pare. Znači, taj prvi sudar moj, Spajićev, nema nikakve veze sa Evropom sad, niti ima veze sa predsjedničkom kampanjom, nema veze ni sa DPS-om. Znači, ovaj problem je nastao 10. decembra, kad je on javno objavio da je tajno i protivzakonito i protivustavno zadužio našu zemlju, mene i vas, sa 750 miliona eura, kršeći sve moguće zakone, i u neposrednoj pogodbi on je morao tender da raspiše za investicionu banku, morao je tender da raspiše za advokatsku kancelariju, po zakonu o javnim nabavkama. Znači, on je u samom startu prekršio sva moguća pravila i sve moguće zakone i zadužio zemlju 750 miliona eura bez odluke Skupštine i bez odluke vlade. Samo to je dovoljno da glavni specijalni tužilac pokrene izviđa istragu i da Spajić odgovara. Znači, odmah u startu da kažem, dakle, da sam ja zaista imao u samom startu blagonaklon odnos prema kolegi Spajiću. Dakle, da nije lično. Pa evo vidite, znači, mi smo ga glasali, dakle, ja sam ga glasao kao poslanik i dali smo mu podršku, iako je on kao indijanac upao tu, niti se nekad bavio politikom, niti ima bilo kakvu referencu iz bilo kakve ekonomske djelatnosti u Crnoj Gori ili u regionu, nepoznat, anoniman čovjek, međutim, ispostavljajući se da on nije tu slučajno, da je on tu bio projektovan. A koga je projektovan? Pa evo, sada vam kažem, dakle, sad se otvara pitanje finansiranja Evrope sad. Vidite da ni DPS, ni nevladine organizacije, zanimljivo recimo da Manc nikad nije pokrenuo pitanje ko je finansirao kampanju Evrope sad. Jel tako, jeste čuli nekad da Manc pita ko je finansirao kampanju Evrope sad? Lokalne izbore u Podgorici, ne znam, u Pljevljima, ko je finansirao? Došlo je do preletanja tajkuna DPS-a koji su finansirali DPS i koji je stvorio DPS. Kad su osjetili da je to neka nova vlast, oni su prešli da finansiraju Evropu sad, naravno nelegalno. Oni to ništa nisu prijavili u izvještajima Agencije za sprečavanje korupcije. Tu se prije svega ističe farmaceutski koncern Glossary, koji je sa Spajićem ostvario sjajnu komunikaciju dok je Spajić bio ministar financija, jer je Spajić u decembru mjesecu, osim što je nezakonito zadužio zemlju i protivustavno, također nezakonito i protivustavno uveo sistem privremenog finansiranja. Nije Skupštini poslao predlog budžeta za 2021. godinu, što je njegova ustavna obaveza. Sistem privremenog finansiranja uvodi parlament, a ne vlada. Međutim, u ovom slučaju vlada je uvela sistem privremenog finansiranja i da bi vaši gledalci znali šta to znači. To znači da ministar financija lično plaća sva plaćanja iz države i da nijedan rukovodilac organa, nijedan drugi ministar ne može da plati troškove osim Milojko Spajić. I sad zamislite, on je plaćao 600 miliona eura državnih para i odlučivao kome će i što je najvažnije, kad da plati. I tu se pojavljuje njegova veza sa finansijskim monopolistom koja je napravio DPS, znači kompanijom Glossary, koja je samo za godinu dana, 2021. godine, povećala svoj biznis sa državom za 16 miliona eura. Sad ću ja vama da pokažem da vidite vi koliko taj Glossar ima učešće u poslovima sa državnim institucijama. Evo ako mogu na ovu kameru, ovo plavo nije Rusija. Vidite ovaj svjetlo plavi. Većinski dio to. Apsolutno većinski dio Glossary. Znači ovo je Glossary. Ovo je učešće privatne firme Glossarija, čiji je vlasnik kum Milivoja Katnića i financijer Košarkaš kluba Budućnosti, jedan od glavnih sponzora DPS kampanja. On je za samo jednu godinu 16 miliona eura povećao udio u poslovima s državom od kako je Milojko Spajić ministar. I tu se desila jedna stvar da je Milojko Spajić, pošto on potpisuje, iskoristio svoju poziciju i platio dug koji ima Monte Farm i Fond zdravstva za nabavku ljekova prema Glossariju
koji imaju i drugi dobavljači, jednostavno država duguje, pa s vremena se plati po nekom pravilu da se plati svima proporcionalno dugu. Je li vi sad implicirate međutim, gospodin Spajić ima neku poslovnu relaciju posebno i... Ima šta, evo, dakle, Milojko Spajić je kao ministar financija napravio faktoring ugovor sa Glosarijom i prekoreda mu sa jednom komercijalnom bankom iz Podgorice, Erste bankom, platio 17 miliona eura duga, dok su ostali dobavljači ostali nenaplaćeni. Znači, prema mojim saznanjima, kada god bi Milojko Spajić, jer u tom režimu privremenog finansiranja naloge za plaćanje nije plaćao direktor fonda za razvoj, nego je plaćao ministar financija. Ne samo za fond za razvoj, nego i za MUP, i za urbanizam, za sve resore plaćao je potpisivo Milojko Spajić. Znači, on je odlučivo kome će biti i kad plaćeno. I pazite, on je iskoristio tu poziciju i recimo ako 7 miliona eura Ministarstvo financija prebaci Montefarmu, Milojko Spajić kaže 5 miliona ima da platite Glosariju, a 2 miliona svima ostalima. Što znači da je Glosar imao privilegovan tretman kod Milojka Spajića, a povećao je 16 miliona eura prihode prema državi. Znači, Glosari ukupno od 2021. godine je imao sa državom 90,3 miliona eura prometa. 69,40% ukupnog prometa sa državom ima jedna firma. To je apsolutni monopol. Zato su liste, to da naši građani znaju, posebno penzioneri, zbog ovog monopola koji ima firma Glosari, ranije s DPS-om, a sa Milojkom Spajićem još i veći obrt, zbog toga su naše pozitivne liste najskuplji lijekovi. Zbog toga su računi Fondu za zdravstvo najskuplji i zbog toga naši građani plaćaju najskuplje lijekove u regionu. Ja sam u parlamentu govorio za lijek koji ja koristim, koji sam ovde plaćao 7,9 eura. Zaboravio sam lijek, došao sam u Beograd i uzeo sam 1000 dinara, to je nekih 8-9 eura, da kupim taj lijek. Dobio sam lijek i apotekarka mi je vratila 800 dinara. Jer ako, izvinite, gospođo, mora ste pogriješili, ovaj lijek je mnogo skuplji. Kaže, ne, ovaj lijek je euro i 20 u Beogradu, a u Podgorici 8 eura. To je posljedica monopola ove firme Glosari, koja je nekad bila financijer DPS-a. Sad je prešla da financira Milojka Spajića Evropu. Sad, pazite, sve ovo što je Milojko Spajić radio... Vi imate dokaze za to da financira Evropu sad. Da, sve ovo što je Milojko Spajić činio ovoj firmi Glosari, koja godišnje obrne, znači... 90 miliona eura, da građani znaju, godišnje 90 miliona eura obrne ta firma, sigurno da nije radio, da nije častio Milojka Spajića. Znači, ove usluge koje je Milojko Spajić njima radio, prijevremeno plaćanje, plaćanje preko reda, sve ove prihvatanje svih ovih cijena na listama ljekova, ja osnovano sumnjam da je radio tako što je taj Martinović čašćavao, on je čašćavao i ranije ministra, ja sam optuživo i ranije, jer ovakvu monopolsku poziciju ne može privatnik da napravi ako država radi svoj posao. Znači, ja sumnjam osnovano i pozivam Novovića da ispita relacije vlasnika Glosarija sa Milojkom Spajićem, jer se ovde radi o činjenici da, pazite, Milojko Spajić ode u banku i da garancije države da se tom privatnoj firmi plati 17 miliona eura. A šta su ostali dobavljači? Bez konsultacija sa direktorom Fonda za zdravstvo i bez konsultacija sa ministrom zdravlja. Da, vi ste rekli da osnovano sumnjate. Milojko Spajić je razvio poslovne odnose sa tajkunima. Ovo je jedan tajkun kome je on napravio ogromni profit. Evo vidite, dakle, dok je Milojko Spajić bio ministar, posao Glosarija sa državom je porastao za 16 miliona eura u odnosu na vrijeme kad je Duško Marković bio. Ali da vas pitam ovo, vi znate da vi stalno iznosite poprilično teške optužbe na račun brojnih funkcionera, naročito je to bilo vezano za DPS, i negdje ste dobili taj, mogla bi se reći možda negdje i nadimak, ali nije, da vi imate uglavnom teorije zavjere. Vi sad imate ispred vas papira poprilično, to je dokumentacija koja je vrlo ozbiljna, kao što je ozbiljna dokumentacija vezana za stanove. Rekli ste da ste predali specijalnom državnom tužiocu dokumentaciju koju posjedujete. Da li je neko iz tužilaštva vas kontaktirao? Da li ste imali prilike da razgovarate sa gospodinom Novovićem upravo o tom slučaju vezanom i za stanove, ali i za ovaj glosari i ostalo koje navodite? Znate o čemu se radi sada? Nisam dobio do sada poziv gospodina Novovića, iako sam mu dostavio prvo
dokaze da je država protivzakonito zadužena, protivustavno, nema teže krivičnog djela. Znači, u nekim drugim oblastima ne mora svako kršenje zakona da bude krivično djelo, ali u javnim financijama, gdje god prekršite zakon, sumnjivo je, osnovana je sumnja da ste to uradili zbog svoje lične koristi, da ste napravili krivično djelo. Apsolutno nisu manje cifre u pitanju. On je 600 miliona eura lično on platio 6 mjeseci u režimu privremenog finansiranja. I tu se sad razvio odnos između Evrope Milojka Spajića sa nekim tajkunima. Gosar je prvi. Drugi koji se pojavljuje sada je firma Krolling, koja je čuvena DPS tajkunska firma, koja ima hotel Kotor Bay u Vrmcima, bivše, to je bilo vlasništvo Srbije. Postavilo se da je Milojko Spajić tamo imao svoj apartman, da nije plaćao usluge, da su računi koje on pravi išli na račun vlasnika. I to je sad pitanje za Agenciju sprečavanje korupcije. Imate dokaze za to? Imamo također za sprečavanje korupcije, jer je to su nezakoniti pokloni državnom funkcioneru. Evo recimo, zašto Mans ne ispita to? Zašto Mans to ne ispita? Zašto DPS ne napada Milojka Spajića za ovo? Pazite, ja sam predsjednik pokreta za promjene Demokratski front koji je glasao za toga Spajića. Ali nisam glasao da krade, nisam glasao da bude lopov, da mi je brat rođeni, ja bi ovo rekao. Dakle, sad dovodimo u pitanje. Zašto Agencija sprečavanja korupcije ne ispita da li je vlasnik Krolinga davao nezakonite poklone u smislu besplatnog smještaja, plaćanja računa, plaćanja ručkova? Znači, pojavljuje se i drugi, ovo govorimo o DPS, tajkunima koji polako napuštaju DPS i u Evropi sad nalaze partnere, a u Milojku Spajiću čoveka koji razumije poslovne interese i spreman je za određenu nadoknadu da izvrši neku uslugu i da rade isto kao što su radili sa DPS-om. Tu je i firma Novi Volvox, koja također se pojavljuje kao firma koja je finansirala kampanju Evrope sad, i Eurozox, također firma koja je u bliskim odnosima sa ljudima, čelnicima iz Evrope sad. Ja sad postavljam pitanje, zašto niko ne dira? I evo zašto, pazite sad situaciju. Milojko Spajić je u bliskim srodničkim vezama sa vlasnikom, formalnim vlasnikom agencije Grand, turističke agencije, koji je u direktnoj komunikaciji sa ozloglašenim operativcem državne službe, agencije za nacionalnu bezbjednost, Duškom Golubovićem. Znači, vlasnik toga Granda je Duško Golubović. Dobro, ali to ne mora da znači da je neko povezan sa NGO-om ili... Pazite, ovo je ujak, znači vlasnik te kompanije Grand je ujak Milojka Spajića i to je direktna veza sa službom bezbjednosti. Znači, Duško Golubović je operativac službe bezbjednosti koji je ocrnio tu službu bezbjednosti i koji je zbog njega svi operativci službe bezbjednosti nose epitet kriminalaca, švercera. Duško Golubović je čovjek koji je organizovao napad na moga maloljetnog sina od 15 godina. Dakle, ja nije lični motiv da se nešto svetim, nego vam govorim da je Milojko Spajić preko formalnog vlasnika, da mu ne pominjem ime agencije Grand, imam i ime, on je ujak Spajiću, povezan sa Duškom Golubovićem, operativcom Agencije za nacionalnu bezbjednost, i Agencija za nacionalnu bezbjednost štiti jedan dio, ne čitava, štiti ovaj kriminal Milojka Spajića. Drugo, kada je profesionalac, jedan policajac, Saša Mašković, pomoćnik direktora Brđanina, pokrenuo operativnu akciju da se utvrdi otkud ona vila na Muo u Kotoru i da se napravi operativna obrada veze sa Spajićem, on je smijenjen. Znači, Saša Mašković je smijenjen zbog istrage o porijeklu novca za kupovinu vile na Muo koje je Spajić kupio parama od korupcije i kriminala, ali kad je policija krenula da istraže, on je smijenjen. Dakle, vidite da postoje strukture. Znači, Milojko Spajić nije doveden slučajno na to mjesto. Znači, on je doveden zato što su postojale određene strukture u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, u policiji, koje su pod kontrolom stranih centara moći, vezane za ovu, bez obzira, neko može reći teorija zavere, ja iznosim imena, ja vam iznosim direktne veze. Znači, turistička agencija Grand, formalno se zna ko je vlasnik, neformalno vlasnik je Duško Golubović, vlasnik te agencije formalni je ujak, ne direktni, ali u bliskim srodničkim vezama sa Spajićem,
Znači, dijelovi bezbjednostnog sektora Crne Gore podržavaju i sprečavaju državne organe da otkriju kriminal ovoga Spajića. Ja pozivam sada, nemam koga, nego glavnog specijalnog tužioca Novića. Ja sam dao toliko dokaza. Ima još, pričat ćemo još oko ekonomskog državljanstva. Pazite, ovo su sve konkretni dokazi. Nezakonito zaduživanje. Zato vas i pitam, pazite, kako to da niko iz specijalnog državnog tužilaštva ne reaguje do sada? Samo da rekapituliram, pa neću dugo. Nezakonito zaduživanje države, 5 miliona eura fali. Kupovina dva aviona Montenegro Airlinesa, 11,2 miliona dolara oštetio državu. Put Petijevići, Menjine Petijevići, 4 miliona eura oštetio državu. Ova plaćanja glosarija i sve ovo što je radio, nezakonito, protivzakonito, bez ovlašćenja, opet šteta državi. Imovinu od 2 miliona eura koji je stekao za godinu dana i koji je uložio preko svoje bivše, preko svoje vanbračne partnerke u Crnoj Gori i u Beogradu na vodi, da ne govorim o ekonomskim državljanstvima, o svim ovim plaćanjima koje je on radio za raznorazne strukture u Crnoj Gori, tajkune DPS-a, ja stvarno ne znam kakve dokaze više treba jedan građanin, dobro, ja nisam obični građanin, ja sam ipak jedan od lidera Demokratskog fronta, najjače političke organizacije, čovjek koji se godinama bavi borbom protiv korupcije i organizovanog kriminala. Da, je vrlo jasno, javno iznosite optužbe. Nisam neinformisan, ali evo, pitan sad u ime građana Crne Gore, šta glavni specijalni tužilac čeka da pokrene istrage protiv Milojka? Dobio je, pazite, dvije krivične prijave od državne revizorske institucije zbog negativnih mišljenja na završni račun države. Ministarstvo financija i vlada Crne Gore svojim zaključkom obraća se vrhovnom državnom tužiocu da pokrene istragu za kriminal u transakciji vezano za put Menjine Petijevići. Šta treba još da se desi? Da glavni specijalni tužilac radi svoj posao. Mi ne tražimo da se on politički ostrašćeno, kao što je Katić napadao lidera Demokratskog fronta, daleko bilo. Ja ću biti prvi koji ću biti na braniku bilo kojeg državnog tužioca koji politički motivisano napada bilo kojeg političara zbog javno izgovorene riječi, zbog političkog djelovanja. Mi ovde govorimo o pljački države Crne Gore, više desetina miliona eura. I vidjeli ste da je on govorio, da ne govorim sad koliko Spajić ima lični kredibilitet, koliko smo ga puta uhvatili da ne govori istinu. Gospodin Spajić je najavio tužbu protiv vas. Da li vam je stigla neka tužba? Pa, mislim, pogledajte, ovo su činjenice. On ima stan u Beogradu. On je rekao da je 2018. kupio stan. To je neistina. Ne, ali se vratimo na tu priču. Evo da vam samo prosto kažem. To nekako da pojasnite građanima, pošto da ne bi... Spajić je rekao da je, kad je došao na funkciju ministra, došao kao bogat čovjek iz Singapura sa 230.000 eura ušteđevine koji je dobio platama u Singapuru. Prijavio je to u svom bilansu. Međutim, niko nije provjeravao da li on ima te pare. Mi, koji Podgorica je malo, ajde kažem selo, znamo da je on praktično 2018. i 2019. nije imao prebijenog centa u džepu, motao se oko crkve, pokušavao je neke poslove da radi sa sinom ministra Ratka Mitrovića, bezuspješno. Na kraju nije imao novca da kupi ni auto, ni da iznajmi garsonjeru u Podgorici, nego je spavao i boravio u kući kod ministra Mitrovića. Znači on, kad je došao u Podgoricu, nije imao centa. Tako da je njegova priča da je on 2018. kupio stan u Beogradu na vodi, u zgradi u Hercegovačkoj 13A i 13B. Možda zbog toga nije imao centa u Podgorici. Ne, ne, apsolutno nije tačno. Znači, on jednostavno može mene da demantuje, donese vlasnički list iz katastra i kaže, evo, vlasnički list, kupio sam ovaj stan 2018. evo vlasnički list. Međutim, on taj stan nije ni pominjao, nego je govorio da ima novac iz Singapura od plata od 20.000 eura. Tek kad sam ja otvorio priču da je kupio na ime svoje vanbračne partnerke vilu u Kotoru od 1 milion eura i stan i poslovni prostor u Beogradu navodio takođe preko 1 milion eura, on je počeo da pominje stan. Pa je onda rekao da nema, 2-3 dana prije mog nastupa na jednoj televiziji, rekao da on nema nikakvu nekretninu. Kad sam ja pokazao izvod iz katastra gdje se jasno vidi da je on vlasnik, da ima trosobni stan u Beogradu navodi na adresi Hercegovačka 13A, u zgradi koja je najnovija u tom sektoru i koja vrijedi 1 milion eura, on je sad počeo da izmišlja, pazite šta je rekao, da je kupio stan 2018. neistina. Da ga je prodao 2020. kako je mogao da proda stan koji nema. Pa onda je rekao da je to sticajem okolnosti slučajno prodao stan svojoj bivšoj djevojci s kojom ima dijete koje prvi put pominje tek, ružno je malo možda i nije u redu da pominjemo dijete, ali jednostavno ja... Obaveza zakonska je da u kartonu prihoda imovine prijavite svoju porodicu.
Ja to radim svake godine. On to nije uradio, znači nije prijavio svoju ćerku koju je priznao, koja nosi njegovo prezime i koja ima prebivalište u Beogradu. Dakle, sad on kaže, 2020. prodao je taj stan koji nema, prodao je svojoj bivšoj supruzi, sticajem okolnosti, a onda je, to je 2020. a onda je se tom bivšom djevojkom, kako je on zove, to nije bivša djevojka, to je vanbračna partnerka po zakonu, a onda je u julu 2021. dobio ćerku sa tom bivšom partnerkom, znači kako, što bi naš narod rekao, kako zine slaže. Zato njegove izjave ne možemo ozbiljno da tretiramo i zato se ja veoma radujem toj tužbi, sa mnom su dokumenta, sa mnom su papiri, a s njim su njegove fantazmagorije, njegove maštarije, i to će vrlo brzo da se raščisti. Ali ovo je važno, dakle, da vaši građani znaju, nije on slučajno došao tu, nije on pao s neba. Ova grupa, ova Trebinjska grupa, koja nam je dovela i Zdravka Krivokapića, dovela je i Milojka Spajića, koji treba da bude Milo Đukanović broj 2, sa osnovnim zadatkom da razbije patriotske i reformske snage, prije svega DF, da ovim populističkim mjerama, ovim programom Evropa sad, kojim su mu također napisali ta ista grupa profesora Radosavljević iz Beograda, a plaćen je parama iz budžeta 25.000 eura, znači on jednostavno obična marioneta, lutka. Ali da vas pitam prije nego odemo kratko na reklame. Posjedujete dosta informacija i kažete da je neko njega doveo i da nije slučajno došao ovdje. Kako je moguće da to niste znali prije nego je stigao na tako bitne pozicije? I on i gospodin Krivokapić. Ja moram da mislim, to je pitanje koje se stalno nameće u javnosti kao... Ja moram zaista da kažem da je... Sve ste ostalo provjerili, ali to niste. Mi znate kako se formira lista 2020. godine, da je značajno imali dijelovi crkve, otac Gojko Perović, da su vlasnici vijesti imali takođe uticaj, da se tu pojavljivo i taj duvanski tajkun Daka Davidović. Znači, jednostavno su doveli ovoga, rekli su, crkva će vas podržati ako Krivokapić bude nosilac liste. Ja sam bio protiv, prvo, taj čovjek nema nikako političko iskustvo, drugo, mi o njemu ništa nismo znali. On se odjednom pojavio kao kandidat, iza koga su stali neki univerzitetski profesori koji je organizovao Vladu Božović, koji je posle postao rektor. On je svoj posao završio, ali doveli su nam ljude koji su upropastili državu Crnu Goru, evo sad vidimo, koji su ostavili režim Mila Đukanovića, nisu takli režim Mila Đukanovića, nisu radili ništa da demontiraju taj režim, ali su, kao što vidite, ja ću vam posle pokazati, nastavili od maja 2021. godine da švercuju cigarete. Dakle, nismo znali ko je Milojko Spajić, jer jednostavno o čovjeku nismo ništa znali, ali smo vidjeli da je Zdravku Krivokapiću bilo jedino važno da Milojko Spajić bude u vladi i na poziciji ministra financija. E, tek kad je obavijestio javnost da je 5 dana posle izbora vlade napravio ovu nelegalno zaduženje države i u kojem je nestalo 5 miliona eura koje nije došlo u Crnu Goru, tek tada mi je skrenuo meni pažnju. Tako da ova priča, kolega iz Evrope sad, da ja ovo radim po nalogu DPS-a i da ja ovo radim zbog ličnog odnosa sa kolegom Spajićem, apsolutno ne stoji. Vi kao novinari ste pratili, dakle, da ja u kontinuitetu kritikujem sve njegove poteze od ovoga zaduženja, pa zato on je kupio 2 aviona i oštetio državu 11,2 miliona eura. Šta ima Novi za tu traži? Ima dopis iz Montenegro Airlinesa koji kaže, ako kupujete ova 2 aviona, 11,2 miliona dolara smo mi uložili u održavanje, toliko treba se smanjiti cijena. Spajić je raskinuo taj ugovor, sklopio Novi i 11,2 miliona skuplje platio 2 aviona. Evo, ništa ovo drugo da nije radio. Samo za tu činjenicu treba bude uhapšen. I treba se pokrenuti istraga protiv njega, papiri postoje, ja sam ih dostavio državnom tužiocu, to su papiri iz Montenegro Airlinesa, iz vlade Crne Gore, znači nikakvi tajni papiri iz obaveštajnih službi. Činjenica je da Novović ne radi svoj posao. Da li je pritisak Eskobara, međunarodne zajednice, koji i dalje misle da Spajić može biti njihov kandidat, ili nešto drugo, ne znam. Po mojim saznanjima... Jeste li zadovoljni bili dosadašnjim radom gospodina Novovića? Pa u poređenju sa Milivojem Katnićem i sa prethodnim tužiocima Vesnom Medenicom, dakle, apsolutno smo bili zadovoljni. Podržali smo ga, iako je, recimo, taj Novović bio jedan od sudija koji je mene strpao u zatvora 2 mjeseca, jedan od sudija u tom čitavom postupku, zbog izgovorene riječi u parlamentu, ali ono što je uradio zaslužuje podršku. Dakle, apsolutno i ja da sam dobio mjesto potpredsjednika vlade za koordinaciju službi i reformi, apsolutno bi omogućio logističku podršku, finansijsku, materijalnu, međunarodnu, da gospodin Novović ima sve moguće mehanizme i alate da može se boriti protiv mafije.
Ali ovde nema odgovora. Šta se čeka sa istragama protiv ministra financija koji je grubo zloupotrebio svoj službeni položaj, koji je oštetio državu u više poslova, za koga postoji osnovana sumnja da je stekao protivpravnu korist, koji ne može da objasni otkud mu novac da kupi vilu u Kotoru, da kupi stan u Beogradu, da kupi Mercedes od 100.000 eura i još mnogo toga. Prema tome, gospodin Ović može da riješi ovo pitanje. Nevezano što je sad predsjednička kampanja. Moje informacije pokazuju da Milojko Spajić ima boravište u Beogradu, da ima biračko pravo u Beogradu, da državljanstvo ima srbijansko. Sve su to stvari koje njega diskredituju da može da bude predsjednički kandidat. Ali svakako bi trebalo državna izborna komisija to da provjeri prilikom predaje kandidatura. Ali evo da vam kažem, čisto politički, demokratski front bi volio kada bi DIK odobrio njegovu kandidaturu. Kud ćeš boljeg kandidata nego ovakvog kandidata za kojeg imaš more dokaza da je korumpira. Ali čisto zbog države Crne Gore, zbog naših evropskih integracija, zbog povratka poverenja u pravni sistem, ja mislim da gospodin Ović mora da pozove ili mene, ili gospodina Spajića. Ili obojicu. Pa dobro, ja mislim da sam mu dao dovoljno dokaza i dokumenata oko zaduženja, radi se malo o stručnoj stvari. Ja tu mogu čak da budem i neka vrsta vještaka, jer znam o čemu se radi. Oko kupovine aviona, to je čisto, to je zicer. Oko puta Menjene Petijevići, već je vlada zaključila, vlada Crne Gore zaključkom poslala tužiocu da provjeri o čemu se radi, jer postoje sumnja da je krivično djelo. Državna revizorska institucija poslala dvije krivične prijave protiv Spajića. Znači, ko njega štiti? Postavit će se pitanje ko njega štiti. I da li je on novi Milo Đukanović koji može da pljačka i krade Crnu Goru, ali ako ima međunarodnu podršku, da ne odgovara za svoje zločine. Ja mislim da to ne smije da bude stav gospodina Novovića i još jednom ga pozivam samo da radi svoj posao. Ako misli da ove dokazi i ove moje tvrdnje nemaju zakonski osnov, jednostavno napiše gospodine Medoviću, provjerili smo vaše tvrdnje, vaše dokaze, papire, smatramo da u njima nema osnova za krivičnu prijavu i za krivični postupak, odbijeni smo, idemo dalje. Ali ćutanje je najgora poruka. Da, vi ste najavili da imate nova dokumenta večeras da dostavite i pokažete javnosti vezano za ekonomska državljanstva, ali mi ćemo kratko prvo da napravimo jednu pauzu za reklame pa ćemo nastaviti razgovor. Ponovo smo u studiju, nastavljamo razgovor sa gospodinom Nebojšom Medojevićem. Već smo u prvom dijelu razgovora načeli nekoliko tema uz dokumenta koje je gospodin Medojević dostavio javnosti na uvid. Prije pauza rekli smo da ćemo nastaviti razgovor pričom o ekonomskim državljanstvima. Šta je to što je najnovije, a sporno je vezano za dodjelu ekonomskih državljanstava u Crnoj Gori? Pa možda naša javnost ne zna da je taj projekat od početka bio sporan i da je Evropska unija praktično bila uslovila državu Crnu Goru, ako nastavi s ovim projektom, da neće biti ukinute vize za Evropsku uniju. Ali je prekidan i nastavljan taj projekat. Je postavljeno pitanje da li Crna Gora u vrijeme Đukanovića primjenjuje sve međunarodne standarde u bezbjednostnim procjenama ljudima kojima daje crnogorski pasoš ili ne. Ja sam bio lično u njemačkom Bundestagu kada je izvijestila za unutrašnju politiku Štefan Majer, koji je zadužen upravo za ovo pitanje, otvorno rekao da prenesem crnogorskoj vladi da ako ne ukinu taj program za koje Njemci smatraju da predstavlja usko grlo kroz koje prolaze mnogi kriminalci i bjegunci od pravde u raznim zemljama, da dobiju crnogorski pasoš, a onda kroz dobijanje crnogorskog pasoša da mogu normalno da putuju po Evropi, da će biti zaustavljena evropska integracija. Među prvima je bio Šinavatra, je li tako? Šinavatra, da ne govorimo, to su oni poznati. Ali pogledajte sada šta se dešava. Ovde kod mene je spisak svih ekonomskih državljanstava koje su dale vlade u Crnoj Gori. I koliko ih je? Znate šta je zanimljivo? Pa preko 1000, ali znate šta je zanimljivo? Da recimo dvije vlade od Rita Nabazovića i Zdravka Krivokapić su dali 640 ekonomskih državljanstava. I operativne informacije mojih izvora iz domaćih, a više iz međunarodnih službi govore da su ta ekonomska državljanstva često davana ljudima koji ne mogu da prođu bezbjednostnu provjeru, znači bjeguncima od pravdi drugih država, koji su Crnu Goru koristili kao utočište da operu svoj prljavi novac od kriminala i od korupcije i da su zato plaćali korupciju onim funkcionerima u vladi koji su to odobravali. Za vaše gledalce, dakle, predlagač za državljanstvo je premijer.
A potpis daje ministar policije. Samo prije toga, znači jedno ekonomsko državljanstvo je koštalo 500.000 eura za područje Primorja Crne Gore, a 250.000 za područje Sjeverne. Pa to su bile različite, ali ovdje govorimo ne samo o tome. Jasno, ali ovo je početna osnovna. Ovdje govorimo o tome ko je radio taj posao. I šta je dobila država Crna Gora od tog novca koji je uložen preko... Pazite, ali ko je radio taj posao? Radile su tri posredničke agencije. Najveći posrednik bila je firma Apex Capital Partners. Druga je Henley Partners Government i treća je Arton Group. Ova prva Apex Capital je osnova Brana Gozdenovića. Njegov čovjek vodi tu. I ovu drugu također vodi čovjek Brana Gozdenovića. Znači oni su ti preko kojih stranci kontaktiraju sa državnim institucijama u Crnoj Gori i preko njih se ulazi u proceduru dobijanja ekonomskog državljanstva. Premijer mora da predloži na vladi, vlada treba da odobri i ministar policije da potpiše to. Međutim, što se dešava? Čekajte, vi tvrdite da su firme sa kojima veze ima gospodin Brano Gozdenović radile nesmetano sa vladom Zdravka Krivokapića i Dritana Bazića? Apsolutno. Evo, ja prozivam, to je firma Apex. Imate dokaze za to, ali tako? Ovo je informacija, dakle, ovo je informacija iz vlade Crne Gore, da opet ljudi ne misle teorija zavjere, da ja kopam neka dokumenta iz CIA ili iz MI6-a, evo vidite, informacija o programu ekonomskog državljanstva u Crnoj Gori na dan 16.12.2022. godine. Dakle, tu ima i dobrih projekata, ne kažem, nije sve tu loše, ima i dobrih projekata gdje su ljudi uložili, dobili, ali ima mnogo oni koji su to iskoristili da dobiju pasoš, da operu novac, da se sakriju od progona. Ima li Rusa među njima? Evo sad, upravo to je ključno pitanje, možda ljude interesuje. Dritan Abazović je dao, njegova vlada je dala, evo samo da za trenutak, da, znači vlada Dritan Abazovića, ova pala vlada koja je... Dok vi to nađete, mi ćemo da podsjetimo samo da je vlada Dritan Abazovića uvela sankcije, pridružila se Evropskoj uniji, uvela sankcije za građane Rusije. Evo, 359 pasoš je dala vlada Dritan Abazovića. Vjerujte vi da tu ima više od pola Rusije. Znači, Dritan Abazović, dobro, i on isto jedan od likova koji jedno priča, drugo, jedno misli, drugo priča, treće radi, sličan kao i Spajić i Zdravko Krivokapić, ono što bi narod rekao nije što, nego koji ih skupi zajedno, da, tu trojicu asova koji jednostavno svaki minut čim progovore i kažu neistinu, ali koliko god, evo da pomenjem samo jedan, Elerona Cvekova, Viktor Cvekov, Elena Cvekova, sve Rusija, Vladislav Cvekov, sve ovo Dritan Abazović dao. Znači, Rusija, da imamo Aleksandra Vinogradova... Dakle, nesmetano poslujemo sa Rusijom. Kiril Song, Mark Sok... To je s ruskim državljanima. Znači, Dritan Abazović, kad mu se plati 100.000 dolara, ovo što sam htio da kažem, u operativna saznanja stranih službi govore, da su ljudi koji su imali probleme sa zakonom, ovi regularni nisu plaćali, ali ako je neko imao problem sa zakonom, da bi dobio ekonomsko državljanstvo, po mojim saznanjima, plaćao je mito, korupciju u vladi Crne Gore i Zdravkove i Dritanove do 100.000 dolara. Pazite, 600 državljanstava po 100.000 dolara, to je 60 miliona dolara je neko platio korupcije da bi dobio crnogorsko državljanstvo i tu bi mogli da nađete mnoga bezbjednostno interesantna lica koja po našem zakonu nisu mogla da dobiju bezbjednostnu procjenu pozitivnu, niti da dobiju ovaj pasoš. Ali, što je ovdje važno, činjenica sljedeća, da je jedan dio novca od ovih ekonomskih pasoša išao donacije za razvoj za manje razvijena područja. To je išlo agenciji za investicije, promociju investicija. Predsjednik savjeta te agencije, znate koga je postavio Milojko Spajić, svoga druga i partnera, Janka Odovića. Znači, Janko Odović je bio direktor savjeta Agencije za investicije, gdje su dolazili dio novca od tih ekonomskih državljanstava. I pogledajte sad ovu cifru. Znači, umjesto ovaj Odović... Možete samo prema kameru. Ovaj Odović je, umjesto da plati u trezor države Crne Gore, 28 miliona i 600 hiljada eura uplatio na poseban račun Agencije za investicije. Ovo isto uradio Petar Ivanović s onim čuvenim parama Abu Dhabi fonda, kad umjesto da je uplatio u trezor države, on je uplatio na posebni račun Prve banke. Isto je uradio Odović po dogovoru sa Milojkom Spajićem. 28 miliona 600 hiljada eura on je uplatio na neki račun s kojim je on raspolagao, on i Milojko Spajić. Također za Novovića pitanje šta je, zašto je uplaćivao pare koje pripadaju državi Crnoj Gori na neki privatni račun, gdje su te pare otišle, ko je koristio te pare, kako su se koristile,
I to je jedno ozbiljno, ovo, kao što vidite, nema kontakta sa Evropskom unijom, sa Velikom Britanijom, a da nas ne upozore da Crna Gora mora da prekine ovaj dosadašnji model davanja ekonomskog državljanstva, jer se on pretvorio u prikrivanje kriminalaca bjelosvjetskih, sakrivanje, davanje utočišta raznim bjeguncima, pranje novca i korupciju u vladi Crne Gore. 64 miliona eura je neko u vladi Zdravka Krivokapića i Drita Nabazovića uzeo da bi dao ovoliki broj ekonomskih državljanstava. I onda, onda ljudi kažu zašto Medović ima nešto protiv Zdravka Krivokapića i protiv Drita Nabazovića. Ma ja imam protiv lopova. Mi se nismo u Demokratskom frontu borili da bi došla vlada koja bi krala kao što krade Milo Đukanović. Mi smo se borili da se to zaustavi, da se suočimo sa lopovima, da Crna Gora dobije, da građani dobiju pravdu, da se lopovi privedu pravdi, uhapse, da im se imovina zamrzne i vrati građanima Crne Gore. Dobili smo dvije vlade koje, evo gledajte što rade. Pa meni je vrlo teško da konstatujem da posle 30 godina vladave Mila Đukanovića došle su dvije vlade koje su gore nego vlade Demokratske partije socijalista u odnosu prema državnim resursima i u odnosu prema korupciji. Sad ste mi dali šlagvort upravo, mada sam to htjela kasnije da vas pitam, ali gospodin Spajić je upravo rekao da se vi ljutite na njega i na Pokret Evropu Sad, upravo zbog toga što su oni uspjeli da naprave ono što vi niste za 30 godina uspjeli. Prije svega, da nije bilo Demokratskog fronta i da nije bilo naše teške mukotropne borbe, ne samo nas, nego naših pristalica, mnogih hrabrih ljudi, hiljade ljudi koji su s nama gazili po crnogorskim ulicama, tukli se sa Milovom policijom, gutali suzavac, hapšeni, privođeni, borili se za ideju. Naši ljudi su se borili za ideju. Demokratski front je nastao kao jedna velika ideja, znači smjena režima, srpsko-crnogorsko pomirenje i radikalni raskid sa prethodnim režimom reforme. Kakav Spajić, gdje je on bio na našim protestima i demonstracijama, koji Krivokapić, on je funkcioner Demokratske partije socijalista, Milojko Spajić i sva njegova porodica su glasači i aktivisti Demokratske partije socijalista. Znači, to su ljudi koji su na našim ramenima, ne na našim fizički, nego i na vašim, i na mojim, i na svim onim ljudima koji su se borili od 90. godine protiv mafijaškog režima Mila Đukanovića, došli na vlast, nisu osjetili nikakav teret borbe za vlast. Nijedna suza im nije kanula, ni njihovih žena, ni majki, ni djece, nikad nisu privođeni, hapšeni, nikad nije tortura protiv njih sprovođena i sad oni nama drže govor. Milojko Spajić mora da odgovara jer je kao ministar financija zloupotrebljavao svoj položaj, napravio ozbiljne nezakonita djela, krivična djela od organizovanja kriminalne grupe, neovlašćenog predstavljanja, falsifikovanja dokumenata, do hiljade drugih stvari gdje je oštetio državu za stotine miliona eura i on mora da odgovara kao neko ko je kršio zakon, a ne kao neko ko je politički se razlikuje od mene. Da on ima imalo, da kažem, aj tako, u sportskom rečniku kažem, neke crnogorske krvi, nekog gena. Samo nemojte na Megdan zvati ovako. Ne na Megdan, nego ne, ali Megdan je u politici da izađe na duel. Pa vi ste ga zvali, sjećate se, kad je njegov program, znači on predstavi svoj program, ja sam znao da to nije njegov program, on je platio 25.000 eura profesora Dosavljoviću iz Beograda, da napravi neku kombinaciju poreza i to nazvao program Evropa Sad, koji će nas skupo koštati, koji će zemlju uvesti u bankrot, to je neminovno, ali o tom potom, sad glupo je gubiti vrijeme na tome pričati. Ljudi misle da to može tako, da se povećavaju plate na bazi zaduženja, da se javna potrošnja finansira i deficit dugom i da to može tako beskonačno. To što je Milo rekao, ako ti treba 100 miliona, ti pozajmiš 100 miliona, kad treba da vratiš, ti opet pozajmiš 100 miliona, vratiš onih 100 miliona, saldo nula, e to saldo nula će dođe jedan dan na naplatu, kao u Grčkoj, pa kad dođe do bankrota i do svega što će se dešavati u Crnoj Gori, onda građani Crne Gore i oni koji su glasali za Milojka Spajića, ovo što je uradio Milojko Spajić, ovaj program Evropa Sad, jeste klasična politička piramidalna šema. Znate, jezda i dafina. Znači, dajte nam glas, bit će plate 1000 eura. Sjećate se, građani jezda i dafine. Dajte nam pare, bit će kamata 15% mjesečno. I neki su možda i uzeli tih 15% mjesečno. Ali kad je ta Ponzijeva šema došla do kraja, bankrotirala Jugoskandik banka i Dafina banka,
većina građana ostala bez ičega. E, poštovani građani Crne Gore, vi koji glasate za Evropu, sad za Milojka Spajića, glasate za klasičnu političku piramidalnu šemu, koja će u početku funkcionisati primamljivo, a na kraju doći na naplatu gdje ćete svi platiti teške i debele račune. Ali uvijek govorite Milojko Spajić i Pokret Evropa sad negdje, makar se to, makar ja to nisam mogla da primijetim, ne pominjete i ne targetirate gospodina Jakova Milatovića. Mnogi kažu da je to zbog toga što ćete sa Jakovom Milatovićem napraviti koaliciju u Podgorici kada dođe do te tranzicije vlasti ili je zbog nečega drugog? Pazite, jedna je priča političke kampanje, izbori i formiranje vlasti. To su stvar nadležnih organa, partija, ja se tu ne miješam. Da, ali pominjete... Pazite, ja pominjem šta je radio ministar, moj i vaš, ne ministar Evrope sad ili ministar DF-a. Mi govorimo šta je radio ministar države Crne Gore s našim parama. Pogledajte koje su ovo pljačke. Pogledajte koje su ovo zloupotrebe. Ovo su sve dokazi, njegovi potpisi. Ja na svaki dokument imam njegov potpis. Znači, mi govorimo o korupciji u vrhu države. O tome govorimo. A o političkim koalicijama u Podgorici, na nivou Crne Gore, odlučivaće organi. Meni je žao što su mlade kolege iz Evrope sad izabrale tako korumpiranog lidera, alavog, kao što je Milojko Spajić, koji je ostavio toliko tragova. To će napraviti političku štetu njihovoj političkoj organizaciji. Ali to je njihov problem. Znači, ja stvarno, kada bi imao bilo kakav dokaz za Jakova Milatović, evo, pozivam sve građane Crne Gore, znate da sam ja otvoren na svim društvenim mrežama, platformama, lično. Ako vi imate neki dokaz za Jakova Milatović ili bilo koji funkcioner vlade Zdravka Krivokapića napravio neki kriminal, slobodno mi javite, ja ću istog trenutka reagovati odgovorno kao što reagujem i sada. Uglavnom ga vi sada nemate, a da se ja vratim... Za sada. Kažem sada, da. U ovom momentu. Da se vratim ponovo na gospodina Spajića i citirat ću ga, da kaže da mu se čini da vi odrađujete posao za DPS. Ja odrađujem posao za moju državu Crnu Goru. I kad je DPS bio na vlasti, kao što dobro znate, ja sam radio isti posao. Nije DPS birao Milojka Spajića, nego ja i kolega Mandić i kolega Knežević i mi smo odgovorni za to što on radi ovakav kriminal i mi smo odgovorni. Ja sam to javno rekao, najveća moja politička greška što smo glasali neprovjerene ljude. Ja sam odmah vidio da se radi o čovjeku sklonom korupciji, jer čim imate vi te tajne, pa sjetite se, 10. decembra izlazi premijer i kaže mi smo radili tajno i organizovano. Pa on je sam sebe optužio za krivično djelo. Pa to su elementi bića krivičnog djela organizovanog kriminala. Samo što nije rekao, mi smo imali jednu kriminalnu grupu, ja, Milojko, ne znam, Kuštrov, Žugić i ostali, koji smo tajno radili da zadužimo zemlju, ali fali 5 miliona. Samo Zdravko neće kaže, gdje je 5 miliona? Ajde, milion je otišao banci i advokatskoj kancelariji, a gdje su 3,5 miliona? Zašto nije u Crnoj Gori došlo 750 miliona? Gdje su 3,5 miliona? Neka kaže Zdravko, neka kaže Spajić. Ja tvrdim da su došli u Beograd. Ili neka provjeri gospodin Novović. Pazite, to je vrlo jednostavno. Problem, mislim, kod krivičnih dijela sa financijama ima problem što su vrlo složena i što se koristi više pravnih entiteta, više računa, više destinacija, se prikrije pravi izvor. A ovaj je radio tako amaterski, ovaj Spajić, da nije koristio te, nego na svoju suprugu. Zamislite sad ja na moju suprugu da kupim vilu od 2 miliona i kupim stan u Beogradu na vodi od 2 miliona. Pa evo, recite šta bi mi radili javnost Crne Gore i šta bi mi radile službe nadležne. Znači, on je jedan čovjek koji je sklon korupciji, ja sumnjam da je napravio teški kriminal, oštetio zemlju, ali ono što je, mislim, ja kao profesionalac mogu da kažem da je amater. Ostavio je mnogo tragova i to se vidi po njegovim nervoznim reakcijama. Ovo su dokazi. On ne može da prebriše činjenice da je kupio stan u Beogradu na vodi 1 milion eura, a da te pare nije imao, kupio je to kad je prestao da bude ministar, znači to je dobio dok je bio ministar, od šverca cigareta, od tajkuna kojima je činio usluge, od ovih provizija na zaduženje, od provizija na prodaju, na kupovinu aviona, on je postao milioner na osnovu krupne korupcije koja mora biti sankcionisana. I ja, evo, ja ne znam više, glas sam izgubio i gostujem iz dana u dan, a Novice pravi, ne znam šta, Milivoje Katić. Šta sad? Dobili smo novog Mila Đukanovića, to je Mickej, i sad treba da imamo novog Katića, to je Novović koji ćuti na kriminal ovoga Mickeja Spajića. Ovde se radi o sudbini naše zemlje. Dakle, Spajić kad kaže da radi za DPS, to je njegovo pravo. Ja kažem, radim za moju državu Crnu Goru 30 godina, od koje sam šikaniran,
maltretiran, hapšen, progonjen. Moj narod i moji građani mi nisu dali podršku koju sam ja zaslužio. Ja mislim da sam ja radio časno, pošteno, da sam u nekoj drugoj državi bio sa velikim trudom, znanjem, radom, informacijama, vjerovatno je bio mnogo više cijenjen nego ovde, ne bi trpio ovu golgotu koju trpim ja i moja porodica. I vidite sad čovjek koji je naručio prebijanje moga sina i koji je naručio mnoga kriminalna djela, Duško Golubović, sad je kontakt Milojka Spajića sa službom. I ja treba sad ovde da sjedim i da kažem to je jedan mladi političar. Ne, on je ušao u mrežu kriminala, duvanskog šverca, korumpiranih dijelova službi bezbjednosti, na brzinu se obogatio, stekao milione, te milione pokazao, prekršio prvo kriminalno pravilo, to sam učio starih lopova naših crnogorskih po Evropi, koje znam, naravno, svi mi znamo te naše ljude kad odemo negdje, koji su naše komšije, prijatelji, braća, i postoji pravilo, ne troši tamo gdje si krao. Dakle, Milojko Spajić je prekršio prvo kriminalno pravilo. Krao je u Crnoj Gori i trošio je u Crnoj Gori te ukradene pare, a kad kažem Beograd, to je da kažem, još uvijek smatram da li neko uradi u Podgorici ili u Beogradu, potpuno ista stvar. A pare ne muče. U čitavoj ovoj priči nekako djeluje da je zanemaren gospodin Milo Đukanović i Demokratska partija socijalista. Kampanja za predsjedničke izbore poprilično je već počela, iako ona još nije ozvaničena u formalnom dijelu, odnosno predaj kandidatura do roka kada je predviđeno 26. februara. Da li je zanemaren Milo Đukanović u ovoj priči i koliko je to prepucavanje između vas i Evrope sad negdje možda i poen za Milo Đukanović? Ne, dakle, Demokratska partija socijalista politički nestaje. Dakle, od samog pokušaja Mila Đukanovića da napravi partijsku crkvu u čemu se suprotstavio DF, tu nije bilo Evrope sad, koliko se ja sjećam, ni bilo koje druge partije. Kada je Đukanović krenuo da mijenja identitet i da eliminiše pravoslavlje Crne Gore i da čupa naše identitetske korijene, prvi na crti je bio DF. I evo sada kažem, naš predsjednički kandidat, njemu je pripadalo to i prvenstvo kao lideru Srpske nacionalne stranke, ali da nije bilo Andrije Mandića i njegovog odlaska u Beograd i podrške Patrijarha i otpora poslaničkog kluba DF-a, ne bi ni bilo litija. I ko zna kako bi se završila ta storija sa zakonom o vjerskim slobodama. Evo, mogu da imam slobodu, ja nisam političar koji izvlači legitimitet iz odnosa sa crkvom, ali duboko poštujem naš identitet, našu vjeru, vjernik sam. Često oštro kritikujem neke pojedince crkve koji su činili nešto suprotno interesima moje zemlje i reformi i onoga što treba da se radi u Crnoj Gori, ali ovo je činjenica, dakle, mi smo pokrenuli taj talas promjena i mi imamo kandidata koji treba da pobjedi na ovim izborima. DPS više nije prijetnja. Znači, ja sam joj dobio, danas sam to objavio, ekskluzivnu informaciju. Milojko Spajić je bio favorit zapadnih struktura, prije svega Gabriela Escobara, našeg kolonijalnog upravnika. Međutim, posle ovih raskrinkavanja, ovakvih korupcijskih afera, oni su odustali od njega. I sad se traži novi kandidat i vjerovatno će se pokušati da Evropa sad podrži zajedno sa SDP-om, SD-om, Milicu Pejanović-Đurišić kao NATO kandidata ovoga Atlantskog savjeta, da ona bude kao kandidat. Đukanović i DPS ne žele da podrže Milicu Pejanović. Kandidat je Milov prvi kandidat, Ivan Vuković, međutim, njegovi najbrži saradnici Duško Marković, Roćen, Brano Gozenović su protiv da Ivan Vuković bude kandidat zbog lošeg rezultata u Podgorici. Dakle, svi imaju probleme osim DF. Mi smo izašli sa našim kandidatom, sa jasnom politikom. Svaki birač koji izađe na biralište zna šta će dobiti glasom za Andriju Mandića. Dobit će predsjednika koji će slušati svoj narod, poštovati Ustav, poštovati svoju Crnu Goru, miriti Crnu Goru i raditi na promjenama da svaki građanin živi bolje u Crnoj Gori. Održavat će dobre odnose sa svima u regionu, održavat će dobre odnose i sa istokom i sa zapadom, ali odluke će se donositi u Crnoj Gori. Ja takvog predsjednika želim da vidim u Crnoj Gori i sigurno sam da će Andrej Mandić biti takav predsjednik. Za razliku od ovih Indijanaca, Spajića i ostalih koji vidite što rade po Crnoj Gori. Idemo kratko da ogledamo još jedan reklamni blok pa ćemo nastaviti razgovor. Gost Adria televizije, gospodin Nebojša Medojević, i u dosadašnjem razgovoru, u večerašnjoj emisiji, veći dio posvetili smo imovini gospodina Milojka Spajića i dokumentaciji vezanoj za način
dobijanja te imovine ili tvrdnjama gospodina Medojevića da je on nezakonit. U svakom slučaju, nakon prozivki koje smo čuli posljednjih dana, oglasio se i Evropa Sad, pokret Evropa Sad, i u toj prozivci je pitao gospodina Medojevića vezano za njegov stan u vrijednosti od 500.000 eura u zgradi Maksim, koji se negdje broji za luksuznu lokaciju u Podgorici, uz navođenje da ste taj stan kupili u vrijeme vladavina DPS-a. Kako ste vi došli do tog stana? Ja bih volio da stan vredi toliko, stvarno stan je kupljen 2006. godine prije ulaska moga u politiku. Ja citiram saopštenje Evrope Sad, tako da nemam pojma koliko košta. Eto i tu pokazuju koji su diletanti. Dakle, ja bih volio da je to tako. Ako oni imaju kupca za 500.000, može razmisliti da ga prodam. Dakle, ja sam stan kupio prije nego što sam ušao u politiku, prije nego što sam učestvovao na prvim parlamentarnim izborima. Od svog konsultantskog posla koji sam radio u regionu, poznati su moji i šire poslovi, da ne govorimo o Apatinskoj pivari, Knjazu Milošu, Telekomu Srbije, Soko Štarku, Zorka Farmi. Znači, ja sam imao preko 33 privatizacijona aranžmana, konsultantska, i zaradio sam novac i kupio stan i kupio auto 2007. godine, RAV4, to je sva moja imovina koju imam. I jako sam zadovoljan zbog toga. Sad ako ne računam ove, možda su ovi iz Evrope sad računali i diplome moje supruge, moje djece, tu su već vrijednosti multimilijonske u smislu vrijednosti znanja i vrijednosti diploma, ne u smislu školovanja. Moja djeca su školovala stipendijama, to znaju svi u Crnoj Gori, dakle da su bili briljantni đaci, da su bili briljantni studenti. Moj sin sada radi u Volvo kao ekspert na najvišem nivou menadžmenta, ćerka je na masteru. Ona je bila najbolji student na fakultetu u Beogradu, nije prijavila se u Srbiju kao Srbin, nego kao Crnogorka, i plaćala ekonomsku cijenu, iako je zaslužila po svom prijemnom rezultatu da bude na budžetu Republike Srbije. Ona nije htjela da bude na budžetu, htjela je da pošteno odradi svoje studiranje, i bila je student generacije, tako da sve te ljude koji imaju bilo šta da prigovore na mene, na moju porodicu, moju suprugu, moje prihode, ja mislim da za ovih 20 godina da je tužilaštvo, posebno Katnić koji je pretresao sve živo oko pokreta za promjene i oko mene i oko moje porodice i mojih saradnika, sigurno imao prostora da nađe bilo kakvu neregularnost. Dakle, ja stojim iza svakog svog zarađenog eura. Ja nikad nisam imao vlast u Crnoj Gori, nikad nisam vršio jednu državnu funkciju. Poznat sam možda i negativno da kad sam bio jedno vrijeme predsjednik Nacionalnog savjeta za evropske integracije, bio nam je odobren budžet od 100.000 eura, ja sam svih 100.000 eura vratio u budžet jer nisu bili pregovori s Evropom u toku, pa smatrao sam da nema potrebe da trošimo taj novac, i trpio sam kritike možda i opravdane od kolega. Odobren novac, ja ga vraćam nazad u budžet, to je možda jedan od rijetkih primjera da je neko vratio novac u budžet, tako da to je dio te kampanje protiv mene. Ja nisam bio ministar, Spajić je bio ministar. Ja, iako sam radio, radio sam sa svojim novcem, davao sam svoje konsultantske usluge, međutim ovde govorimo da je Spajić radio sa našim novcem. Država nema svoj novac, to je novac građana Crne Gore, e vidite kako je radio. I koliko je zaradio? On nije zaradio od konsultantskih usluga, nego od korupcije. I zato treba da odgovara u skladu sa zakonima ove zemlje. I još jedno kratko pitanje vezano je upravo za takođe optužbe iz pokreta Evropa Sad, odnosno dijela funkcionera Evropa Sad, na vaš račun, a tiču se upravo, pomenuli ste 2007. godinu, donošenje Ustava, povezivanje opet sa DPS-om, da ste tada glasali sa DPS-om za Ustav za koji mnogi smatraju da je nakaradan, ali da je tada donijet. Pazite, glasanje za Ustav ili glasanje za Ustavni sud ili glasanje za Vrhovnog državnog tužioca ili glasanje za izborni zakon ili glasanje, to nije glasanje za vlast, to je glasanje za državu. Dakle, mi smo radili na Ustavu da bi zaokružili državnost Crne Gore, i ove kvalifikovane većine koje sada teškom mukom prolaze kroz nedemokratsko crnogorsko društveno biće, to su naši, to je moj legat. To sam ja i pokret za promjene ugradili u Ustav. Ovo da se dvotrećinski biraju, tropetinski. I vidite kako se muči Crna Gora da savlada osnovne demokratske korake. Jer postoje teme u političkom životu oko kojih svaka vlast i svaka opozicija mora da se dogovara. To su teme od nacionalnog značaja. Nisu teme od partijskog značaja. Mi se ne dogovaramo oko vlasti, nego dogovaramo se oko državnih pitanja.
I mi, barem ja tako doživljam politiku, ja se oštro konfrontiram sa svojim političkim protivnicima, konkurentima, vrlo često to izaziva reakciju od medija i s druge strane, ali od te moje borbe sa mojim konkurentima korist ima samo država Crna Gora. Sve što radim i što sam radio i što ću raditi, radim iz najdubljeg osjećanja patriotizma i ideje da ova država bude jednog dana normalna, pravna država, demokratska država, gdje će sva prava biti dostupna svima, nulte stope korupcije, gdje će se otvarati nove fabrike, gdje će se mladi ljudi vraćati iz inostranstva, gdje će dolaziti investicije, gdje ćemo graditi infrastrukturu, imati najbolje odnose sa našim susjedima. I nemati svako treće dijete u državi koja živi u zoni siromaštva. Pa da ne govorim, izboriti se protiv dva najveća problema Crne Gore, strukturnog siromaštva i strukturne korupcije, još uvijek nisam uspio. Dakle, sada ne bude da sam ja se borim, 30 godina, ali još uvijek nema nekih opipljivih rezultata, daleko smo od toga, čak mislim da se vrtimo u krug, još nismo uzeli čak ni pravi pravac da bi išli ka nekom cilju i nadam se da će ovi predsjednički izbori i pobjeda kandidata Demokratskog fronta i naredni parlamentarni izbori gdje će vladu formirati Demokratski front sa svojim partnerima u toj vladi, opravo značiti taj zauzimanje pravog kursa posle 30 godina koji će dovesti Crnu Goru jednog dana na cilj, a to je da ona bude jedna pravna, demokratska država sa ekonomijom koja normalno funkcioniše, da se nećemo međusobno sukobljavati oko identiteta, da će svako poštovati svačiji identitet i razlike koje treba doživljavati kao prirodne i sasvim normalne, i da će to što je ta zla kob Crne Gore, to ta bratomržnja, bratoubilaštvo, da ćemo jednom to istorijski, politički i civilizacijski otvoriti u smislu da se suočimo s tim, pa onda politički zatvoriti i priznati svakom građaninu Crne Gore da to što drugačije misli, da je to bogatstvo Crne Gore i da to bogatstvo treba iskoristiti za dobrobit svih građana Crne Gore. Očekujete li da se narednih dana i definitivno dođe do dogovora oko izbora ustavnih sudija? Apsolutno, nažalost, umjesto da to bude naš dogovor, mi smo sebi dozvolili tu blamažu da dogovaramo pod pritiskom međunarodne zajednice, to je pitanje elementarne političke kulture, čak bi rekao i higijene, da dogovorimo te ustavne sudije, da dogovorimo i predsjednika Vrhovnog suda, Vrhovnog državnog tužioca, kompletiramo sudski savjet i da jednostavno imamo zaokruženu tu konstituciju države Crne Gore da bi dalje mogli normalno djelovati kroz izbore i kroz političke procese i dobiti vladu koja će biti odgovorna građanima Crne Gore. Ovako, nažalost, ušli smo u zonu gdje svaki činovnik iz Brisela, trećerazredni ili šestorazredni, sebi daje za pravo da maltretira ili da se ponaša prema Crnoj Gori kao prema koloniji. Ja, dok sam u politici, to neću dozvoliti i drago mi i ponosan sam da pripadam političkoj organizaciji Demokratski front, gdje ni Andrija Mandić, ni Milan Knežević, ni bilo koji od naših funkcionera i lidera nikad neće ugroziti svoje lično dostojanstvo, ani čast i dostojanstvo države Crne Gore. Svaki gost je dobro došao, ali mi smo domaćini u našoj kući. Gospodine Medoviću, hvala vam na gostovanju za Adria televiziju. I večera ste nam dali dosta podataka, da očekujemo da gospodin Novović provjeri te podatke pa da vidimo šta će biti u daljem. Hvala na pozivu. Hvala vama još jednom. Poštovani gledalci, bio je ovo još jedan Press Plus. Ostanite uz kanal Adria televizije. Do gledanja.